Dobroveče, gledate Dnevnik N1. Ja sam Milan Šarić, ovo je tema dana. Šta je juče na ulici gotovo svih gradova u Srbiji izvelo nezadovoljne vozače za koje vlast tvrdi da ih je nekolicina koja je blokirala živote hiljada ljudi? Moglo se i očekivati da udarimo u taj plafon izdržljivosti ljudi. Kako je cena goriva najviša u regionu pala u drugi plan samo dan nakon protesta, a Srbija prema rečima ministra odbrane postala kao Ukrajina. I ostali događaji koje izdvajamo ove subote. Format pregovora Beograda i Prištine, kao ni učesnici u dijalogu, ne menjaju se, a Evropska unija će i dalje posredovati, kaže šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici. I pored toga, mediji spekulišu o ulasku novih igrača u proces dijaloga. U Dnevniku pogledajte kako iznutra izgleda američka vojna baza Bond Steel na Kosovu, koju je snimila kamera N1 u jednoj od retkih otvorenih poseta, ali i kako se završio fudbalski meč srpskih i vojnika KFOR-a. Srpski kajakaši Marko Tomićević i Milenko Zorić osvojili zlatnu medalju i oborili svetski rekord na 1000 metara na Evropskom prvenstvu u Beogradu. Jako nevreme pogodilo region. U Crnoj Gori pijavice podizale avione na aerodromu u Tivtu. Teška oštećenja bolnice u Meljinama. U Sloveniji grad probijao vetrobranska stakla na automobilima. U Srbiji izdato upozorenje na grmljavinsko nevreme. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 29 stepeni. Dan nakon što su širom Srbije vozači nezadovoljni zbog cena goriva blokirali saobraćaj, u javnosti podela etiketa. Za organizatore se proglašavaju opozicioni lideri, vozači se nazivaju nasilnicima, a policija koja zvanično nije reagovala, osvanula je na snimcima različitih akcija na društvenim mrežama. Stručnjaci podsjećaju da je situacija lako rešiva i da država ima prostora da reaguje bez većih posledica. Šta je na ulici izvelo vozače za koje vlast tvrdi da ih je nekolicina, koja je blokirala život hiljada ljudi? Jednoglasni u svim gradovima gde je zaustavljen saobraćaj kažu: cena goriva je nepodnošljiva, a plate među najmanjima. Razlog je i to što je u Srbiji gorivo skuplje do 40 dinara nego u zemljama iz okruženja. S obzirom da mi već godinu dana imamo neprestano jačanje cena derivata, moglo se i očekivati da udarimo u taj plafon izdržljivosti ljudi. A iskazana u evrima cena goriva pokazuje da za litar dizela u Srbiji treba izdvojiti 1,37, dok benzin košta 1,29 evra. Poređenje radi, u Bosni i Hercegovini vozači za litar benzina ili dizela u proseku plaćaju 1,18 evra, dok je u Makedoniji litar dizela 1,05 evra. Blokadu nezadovoljnih vozača pak ministar odbrane poredi sa akcijom Automajdan u Ukrajini 2013. a opoziciju optužuje za organizaciju protesta. Tada su isto ovako, stvarajući saobraćajne gužve, išli da uništavaju jednu zemlju, išli da izazivaju sukobe i po nalogu zapadnih obaveštajnih službi uništili čitavu jednu zemlju. Automajdan se izgleda ponavlja i u Srbiji. Slično o protestima i u tabloidima, koji vođeni rečima ministra policije da je na delu teror manjine, vozače na čelu kolone predstavljaju nasilnicima. I dok o incidentima tokom blokade nema zvaničnih informacija, na društvenim mrežama proširio se snimak policajca koji nadomak Brankovog mosta baca bicikl učesnika protesta ne bi li odblokirao saobraćaj. Iz MUP-a se ne oglašavaju ni o tom događaju, ni o kamerama na beogradskim ulicama koje nisu radile tokom trajanja protesta. Rasprava o tome ko je stao na čelo kolone, da li će za to odgovarati i koliko je na ulicama bilo zaglavljenih, a koliko nezadovoljnih vozača, u drugi plan bacila je razlog organizovanja protesta. Poziv državi da smanji akcize i tako stabilizuje cene goriva. Urednik ekonomije u Listu danas Aleksandar Milošević podsjeća da su državna zahvatanja u ceni goriva 55%, a da je akciza visoka jer je to bio jedan od načina za punjenje budžeta u prethodnim godinama.
Mi od akciza na gorivo imamo više od milijarde evra prihoda u budžetu i to je prilično više, samo od toga. Međutim, sada je naš budžet u dobrom stanju, država ima novca, nije joj potrebna ovolika akciza i ona može da je smanji makar privremeno dok je ovolika cena goriva. Kada padnu berzanske cene nafte, država onda opet može da vrati malo tu akcizu. Stručnjaci upozoravaju da rast cena smanjuje potrošnju, što lančano smanjuje prihode od akciza, PDV-a i poreza na dobit kompanija za trgovinu nafte, a otvara i vrata švercu. Bilo bi super kad bi mogao da se poveća cena na 300, a da ostane potrošnja isto i da oni ostvare duplo veće prihode, ali ne može. A dodatne prihode je, dodaje Ćulibrk, moguće ostvariti i pojeftinjenjem goriva zarad vozača u tranzitu kroz Srbiju. Dok suprotno, poskupljenje znači samo inflaciju i lanac daljih poskupljenja. Jelena Petrović, N1 Beograd. Protesta je bilo i danas i blokade saobraćajnica kako u nekim delovima Beograda, tako i u drugim gradovima. Protesti nisu masovni kao juče, ali su vozači i danas u 17 časova blokirali pojedine puteve. Juče se pojavila informacija da protesta neće biti do ponedeljka, međutim, ipak je ponovo došlo do zatvaranja saobraćaja. Predsjednik Vučić juče je najavio mogućnost novog tipa dijaloga sa Prištinom i time podgrejao spekulacije medija da bi još zemalja moglo da se uključi u dijalog. Poručuje i da ništa ne može da se reši bez Amerike i Rusije, a stav da cela međunarodna zajednica ima ulogu u ovom delu sveta potvrđuje i američki ambasador. Da li će se dijalogu Beograda i Prištine pridružiti još neke zemlje? Po pisanju štampe da, i to Nemačka, Francuska i Holandija i u ulozi specijalnog savjetnika Sjedinjene Američke Države. Međutim, zvanične potvrde toga nema. Nema promene u dijalogu. Evropska unija vodi dijalog i nema zahtjeva za promenu formata tog dijaloga. Mi ćemo da radimo na dijalogu i na dogovoru Beograda i Prištine. Da, za sada nema promene formata, poručuje i američki ambasador, ali dodaje. Ja mislim da je to sve zavisi od drugih partnera. Uglavnom, ovaj je dijalog i treba biti dogovor između Srbije i Kosovo, između Beograda i Priština. Evropska unija vodi ovaj dijalog i mi smo srećni s tim i ja mislim da tako bi trebalo da ostaje. Skat ipak nije dao precizan odgovor na koje konkretno partnere misli. Ja mislim da u stvari cijela zajednica međunarodna ima neke uloge u ovome jer mi hoćemo da podržavamo mir u ovom regionu, stabilnost u ovom regionu i to bi značilo da i Evropska unija, ali na kraju krajeva cijela zajednica Ujedinjenih nacija. Dnevni list danas prenosi da bi kosovski čvor mogao da bude raspetljan organizovanjem međunarodne konferencije koja bi ličila na onu iz Rambujea 1999. godine. Vršilac dužnosti glavnog i odgovornog urednika lista Politika Žarko Rakić kaže da je to mač sa dve oštrice. Tako da ovo zaista sve više liči na pretvaranje briselskog dijaloga u jedan, pa mogu da kažem, međunarodni dijalog. S jedne strane to je dobro, a s druge strane to samo verovatno otežava pregovore, jer kad imate toliki broj pregovarača, kompromis je teže postići. Za sada, dakle, nema ni konkretnih informacija kada će dijalog tačno biti nastavljen, ni da li će se format menjati. Zna se samo da tog sastanka neće biti 27. i 28. juna, jer je predsednik Vučić tada zauzet. Dušan Mlađenović, N1, Beograd. Kosovsko tužilaštvo demantovalo je navode da je republička javna tužiteljka Zagorka Dolovac razgovarala sa glavnim kosovskim tužiocem Aleksandrom Ljumezijem, te da je tema tog razgovora bio i slučaj istrage ubistva Olivera Ivanovića. List danas, prethodno je, pozivajući se na visoke diplomatske izvore sa Kosova, javio i da je ovom sastanku posredovao američki državni tužilac Jeff Sessions, da je sastanak održan u Prištini i u četiri oka. Iz kosovskog tužilaštva objašnjavaju da je 24. maja održan okrugli sto regionalnog karaktera, ali u Zagrebu, a kojem su prisustvovali, kako se navodi, osim Sessionsa i glavni tužioci i direktori policija iz regiona Albanije, BiH, Hrvatske sa Kosova, iz Makedonije, Crne Gore i Srbije.
Članovi Demokratske stranke Srbije organizovali su protestnu šetnju od Trga Nikole Pašića do predsjedništva Srbije, gde su predsjedniku pokušali da uruče Ustav Republike Srbije i Krivični zakonik i time ga, kako kažu, podsete da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Poručuju da je neprihvatljivo da predsjednik potpiše pravno obavezujući sporazum sa Prištinom. Ipak, paket za predsjednika nisu mogli da ostave na prijavnici, pošto je u predsjedništvu neradan dan. Ustav Republike Srbije i Krivični zakonik predsjedniku Republike na jedan polusimbolički način, odnosno simbolički način dodeli, odnosno daruje i na očare, jer očigledno on taj ustav nije dobro pročitao, ustav na kojim se zakleo, a da uzgred daruje predsjedniku Republike, i to je na polusimbolički način, i lisice, kao prosto podsjetnik da to što smere ili to što govori, ako zaista realizuje, jeste ravno krivičnom delu, jeste protivustavno delovanje i da za to svako mora da odgovara kogo to bio. Potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke Marko Đurić ocenio je da je apsurd da predsjednika Srbije na ustavi nacionalne interese podsjećaju oni za vreme čije vlasti je jednostrano proglašena nezavisnost Kosova i raskinuta organska veza Srbije i Crne Gore. Reagujući na performans rukovodstva Demokratske stranke Srbije ispred predsjedništva, Đurić je u saopštenju ocenio da akcija DSS još jednom potvrđuje koliko je malo ozbiljnosti, državotvorne svesti i odgovornosti u onome što se danas naziva srpskom opozicijom. Američka baza Bondsteel kod Uroševca otvorila je vrata za predstavnike medija zbog turnira u fudbalu u kojem su učestvovali timovi vojnika KFOR-a i tim Vojske Srbije. Bila je to ekskluzivna prilika da se vidi kako iznutra izgleda najveća američka vojna baza na Kosovu, ali i prvi mini turnir u kampu Bondsteel na kojem je nastupila i selekcija Vojske Srbije, koja je na turniru odnela ubedljivu pobedu. Strateški položaj na kome se nalazi najveća američka baza na Kosovu čini Bondsteel najjačim američkim vojnim poligonom u jugoistočnoj Evropi. U izgradnji ove baze, koja se nalazi oko 30 km južno od Prištine, uloženo je nekoliko miliona dolara, dok je ona veoma retko otvorena za medije. Nekada je u kampu bilo smešteno od 4 do 5.000 vojnika, dok je danas njihov broj znatno smanjen na oko 1.000. Kamp je prevelik jer je ranije ovdje bilo puno vojnika. Broj vojnika u Bondsteelu se smanjio zbog poboljšanja opšte bezbednosne situacije na Kosovu i to je dobar znak. Kamp postaje opremljen punim kapacitetima da u slučaju potrebe ponovo smestimo naše vojnike. Kamp Bondsteel opremljen je ogromnim helidromom, radarskim centrom, zatvorom, bolnicom, teretanama i rekreativnim centrima, kao i poznatim lancem fast food hrane Burger King. U Bondsteelu se nalaze najmoderniji pokretni komunikacioni sistemi koji mogu da uspostave vezu sa celim sistemom komandovanja američkih trupa mnogo dalje od samog Kosova. Tokom našeg boravka u kampu po prvi put do sada održana je fudbalska utakmica između KFOR-ovih vojnika u ovom kampu i Vojske Srbije. Komandant Bondsteela Nik Dučić, američki oficir srpskog porekla, kaže da je zajednički turnir odraz dobrih odnosa koje KFOR ima sa Vojskom Srbije tokom zajedničkih patrola na graničnoj liniji. Ako možemo zajedno da radimo, zašto da se ne takmičimo zajedno i tako istovremeno poboljšamo naše prijateljske odnose i partnerstvo. A golman srpskog tima, koji je savladao KFOR-ovu ekipu sa 6-1, kaže da je sretan što su odigrali zajedničku utakmicu. Pa prijateljsko druženje, da vidimo sistem kako se radi u drugim vojskama i da se družimo pre svega. Na kraju utakmice igračima su uručene medalje i majice kao uspomenu na ovaj mali turnir. Zana Cimili, N1, Kamp Bondsteel. Novinar i poslanik SNS Miroslav Lazanski biće novi ambasador Srbije u Moskvi, nezvanično saznaje Blic. Kako se navodi, dosadašnjem ambasadoru u Rusiji Slavenku Terziću istekao je mandat, a ideja da Lazanski ode u Moskvu postoji već neko vreme. List dodaje da ova odluka nije iznenađujuća s obzirom na to da je Lazanski poznati rusofil, naklonjen Putinu i njegovoj administraciji. Lazanski se pominjao ranije i kao ministar odbrane nakon smene Bratislava Gašića. U Ministarstvu spoljnih poslova navode da još ništa nije odlučeno.
Predsjednica vlade Ana Brnabić učestvuje na godišnjem sastanku Bilderberške grupe u Torinu. Kako je navedeno, to je prvi put da je neko iz Srbije pozvan na okupljanje te grupe koja se smatra svetskom vladom u senci i koje se pripisuju mnoge važne odluke koje su izmenile mapu svetske politike. Skup traje do 10. juna i održava se u Torinu uz prisustvo 23 zemlje, a predsjednica vlade je među 130 ljudi koji će iza zatvorenih vrata razgovarati o temama među kojima su liderstvo Sjedinjenih Američkih Država, Rusija, populizam u Evropi. Svi sastanci koji će se tokom tri dana dešavati u Italiji apsolutno su tajni, a učesnicima je zabranjeno da uopšte govore o bilo čemu što će se tamo dešavati. Pored Ane Brnabić, najavljeno je učešće generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga, direktorke UNESCO-a Ordi Azulay i premijera Holandije, Belgije, Estonije. U nastavku dnevnika pogledajte. Ideja da se na jednom kružnom toku u Vrnjačkoj banji podigne statua staroslovenskom bogu Perunu izazvala oštro protivljenje Srpske pravoslavne crkve, ali i podelila meštane od kojih neki i nisu čuli za boga Peruna. Ne poznajemo ga i ne znam ništa. Beogradska policija uhapsila je 4 osobe u 2 odvojene akcije u Lazarevcu zbog osnovane sumnje da su krađama oštetili javno preduzeće Elektroprivreda Srbije, ogranak rudarski basen Kolubara za više od 6,2 miliona dinara, saopštio je MUP. Dvojica uhapšenih osumnjičeni su da su početkom juna krađom kablova izazvali kvar na električnoj mreži i na taj način naneli štetu tom javnom preduzeću za više od 4,5 miliona dinara. Druga dvojica su uhapšena zbog osnova sumnje da su u periodu od kraja januara do početka juna 2018. godine krađom vulkanizerske opreme oštetili to javno preduzeće za više od 1,7 miliona dinara. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Lazarevcu. Naglo je porastao broj migranata koji preko Albanije pokušava da dopre do zapadne Evrope. Krijumčari ljudima otvorili su novu balkansku rutu za one koji zbog sukoba ili nemaštine napuštaju Bliski istok, Severnu Afriku i Aziju. Albanski službenici su u prvih 5 meseci ove godine zaustavili 2311 migranata, dok ih je u istom razdoblju 2017. uhvaćeno tek 162 ili dvostruko više nego u celoj prošloj godini. S toplijim vremenom migranti se sve više odvažuju na put iz pretrpanih izbegličkih logora u Grčkoj, iako tamošnja vlada smatra da je do sada dobro kontrolisala kretanje migranata. Sada je siromašna Albanija oglasila zvono na uzbunu i prošlog meseca zatražila pomoć od Austrije, čija je desna vlada stroža po pitanju migracije. Došao sam iz Turske, potom iz Grčke u Albaniju, iz koje sam pokušao ući u Crnu Goru. Tamo me policija uhvatila dva puta. Američki predsjednik Donald Trump je na početku drugog dana samita G7 industrijski najrazvijenijih zemalja u Kanadi prisustvovao radnom doručku posvećenom pitanjima rodne ravnopravnosti. Trump je malo zakasnio na jutrošnji sastanak koji je domaćin skupa kanadski premijer Justin Trudeau otvorio ne čekajući da svi stignu. Za Trudeau pitanje rodne jednakosti jedno je od glavnih pitanja ovog samita koji se održava u letovalištu u Kvebeku. On je rekao da rodna ravnopravnost mora da bude nit koja prolazi kroz sve što G7 radi. Na samitu koji je počeo juče, ostale su nesuglasice između Trumpa i njegovih saveznika oko američkih trgovinskih taksi. On je juče pokušao da ublaži napetosti prijateljskim razgovorom i opštim tvrdnjama o napretku u trgovinskim pregovorima. Trump je napustio samit pre drugih i otputovao u Singapur, gde bi 12. juna trebalo da se održi veoma očekivan sastanak sa severnokorejskim vođom Kim Jong-unom. Do kraja dnevnika i dosta vesti iz sveta sporta. Kako su košarkaši Golden State Warriorsa u finalnoj seriji počistili ekipu Clevelanda i odbranili titulu u najjačoj košarkaškoj ligi na svetu? Tokom noći veliko nevreme zahvatilo je oko 3 sata Tivata, pijavica je prešla preko dela platforme aerodroma namenjenog za parkiranje aviona. Snažno nevreme pogodilo je i područje Herceg Novog, gde su dve osobe povređene, a oluja je nanela štetu bolnici Meljine. Olujni vetar pogodio je danas Boku Kotorsku, a još jedna pijavica uočena je iznad Luštice, koja je krenula ka Budvi. Pijavica je na aerodromu Tivat zahvatila dva parkirana mala poslovna aviona. Drugi avion prošao je značajno gore, jer ga je vetar bukvalno
podigao sa tla, okrenuo i tresnuo nazad na platformu. U incidentu nije bilo povređenih. Lokalna uprava Herceg Novog je za porodice kojima su noćas tokom nevremena oštećeni domovi organizovala prihvatni centar u dvorani sportskog centra u Igalu. Olujni vetar brzine do 100 km na sat oštetio je bolnicu u Meljinama, ali u naletu vetra niko nije povređen, potvrdio je Radiju Jadran direktor bolnice Oliver Elez. Osim bolnice, demolirani su pumpna stanica, kvantaška pijaca, oštećen je vatrogasni dom, potvrđeno je iz lokalne službe spasavanja, koja zajedno s ostalim nadležnim organima popisuje nastalu štetu. Olujno nevreme i u Hrvatskoj i u Sloveniji. Slika koju gledate stiže iz južnih delova Slovenije, gde je sat vremena, pošto je Državni meteorološki zavod podigao uzbunu na najviši crveni nivo, padao grad veličine teniske loptice. Najgore je bilo uz granicu s Hrvatskom u pokrajini Bela Krajina. Uništeni su automobili, krovovi, poljoprivredni usevi. Nevreme je protutnjalo Istrom, gde je, kako javljaju hrvatski mediji, zabeleženo čak 20.000 munja. I kad već spominjemo munje, novi vlasnik nekadašnjeg hotela Slavija u Vrnjačkoj banji dao je predlog Skupštini opštine da na budućem kružnom toku u blizini hotela postavi spomenik Bogu Perunu, slovenskom božanstvu neba i padavina, zato što će on biti zaštitni znak budućeg hotela. Ali crkva se oštro usprotivila ovom predlogu, smatrajući da je to bogohuljenje. Konačna odluka očekuje se 15. juna, kada je zakazana sednica Skupštine opštine. Ideja da se postavi statua Bogu Perunu potekla je od investitora koji gradi novi hotel u Vrnjačkoj banji. Na održanoj javnoj raspravi predstavnici Srpske pravoslavne crkve oštro su se usprotivili predlogu da Vrnjačka banja dobije bistu Boga Peruna. Smatram da ne bi trebalo da se stavlja na kružnom toku jedan spomenik nečemu što je prevaziđeno, nečemu što ne pripada banji prije svega. Jer ako pogledate, gospodo, i banja je početci, banje ove naše jesu hrišćanski početci. Tokom pomenute rasprave čulo se i mišljenje crkve da bi bilo bolje da se na budućem kružnom toku postavi spomenik konju sveštenika Jefimija Popovića, koji je prema legendi bio na samrti, ali je ozdravio pijući banjsku vodu. Niko iz eparhije Žičke nije želeo da govori za N1, a u kratkom telefonskom razgovoru rečeno mi je da oni ne žele dalje da šire ovu priču. Građani Vrnjačke banje uglavnom nisu čuli da bi njihovo mesto moglo da dobije statuu sa likom Boga Peruna, a pojedini čak ne znaju da je Perun bio slovensko božanstvo. Znate ko je Bog Perun? Verujem i da ne znam. Ne znam. Ne poznajemo ga i ne znam ništa. Ne znam zašto bi dovoljno ovako mesto koje mega turizma u Srbiji bio postavljen neko iz takvog podneblja kao što je Bog Perun. Možda bi bilo interesantno to da se stavi opet, ne znam kako bi izgledalo to. Predsednik Skupštine opštine Vrnjačka banja Ivan Radović rekao je za N1 da je javna rasprava prethodila sednici Skupštinskog odbora i raspravi u lokalnom parlamentu, kako bi se pre odluke mogli čuti različiti predlozi i stavovi. Ovde vidite u neposrednoj blizini je hotel Tonanti. Investitori tog hotela su se obratili Skupštine opštine da im se izađe u susret i da na ovo mesto o njihovom trošku postave slovenskog boga Peruna. Crkva nije bila za tako nešto. Što se tiče nas, odbornika Skupštine opštine, mi ćemo za sednicu koja je 15. juna zakazana doneti odluku koja će biti najbolja i po nas i po građane opštine Vrnjačka banja. Istoričari smatraju da su posle pokrštavanja Sloveni Perunov lik i funkcije preneli na Svetog Iliju, koji je odgovarao hrišćanskim misionarima zbog blizine datuma kada se proslavljao sa onim na koji se proslavljao Perun 20. jul. Uprkos pokušajima da se Perun potpuno uništi, njegovo ime je ostalo. Šta više, Perun je jedan od najpoznatijih i najviše pominjanih slovenskih bogova. Nenad Božović, N1 Vrnjačka banja. Godišnja volonterska akcija Naš Beograd organizovana je danas 10. put u glavnom gradu i u njoj je učestvovalo 350 volontera iz 11 kompanija koji su na 12 lokacija radili za javno dobro. U akciji je učestvovalo 7 partnerskih organizacija kao i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Kyle Scott sa zaposlenima iz ambasade te zemlje i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici sa svojim timom. Za mi Amerikanci, mi imamo izreke na engleskom koji kaže bloom where you are planted, cvetaj gde si posađen. A za nas iz američke ambasade, mi smo posađeni tu za 2, 3, 4 godina.
I mi isto volimo Beograd, mi isto hoćemo da Beograd bude što bolji, što lepši, što bolje mjesto za našu decu. U duhu vrednosti meseca Ramazana, sloge, solidarnosti i međusobnog ispomaganja, meštanima Prijepolja će se do kraja posta u jednoj pekari besplatno podeliti preko 9000 ramazanskih lepinja, takozvanih pitaljki. Uvek je veliki red za pitaljke, delili ih besplatno ili ne. Nekad su ih kupovali imućni Prijepoljci i delili ih po kućama, rodbini i prijateljima. Od pre 8 godina razni donatori uplaćuju novac pekaru Salku Bajramoviću da bi ih on delio besplatno meštanima. Ima, kaže, i Srba među donatorima. Pa eto, to je Prijepolje. To je naše Prijepolje, to je zajedništvo koje hvala im. Hvala svima, u stvari svim donatorima i sve u moje ime, u ime naroda ovoga, kažem, to je neka pozitivna energija i nešto što prija narodu, prija zajedništvu, prija, mi smo Prijepoljci takvi. I Salko je jedan od donatora, ali nerado govori o tome. Zato Prijepoljci imaju samo reči hvale za sve njih. Hvala svakome ko ima tu, razumiješ, to treba podržati, treba... Baš je to fino, humano. Svaka je čast kod ljudima, to često radiš, svaki drugi, treći dan dijele, pogotovo im socijalno ugroženim. Ljudi za vreme Ramazana doniraju, to je, stiču sevap jer nahrane toliko ljudi. Pitaljke se prave od brašna, soli, vode i kvasca i jedu ih svi. Pitaljka je nešto što je njihovo vera, bajram, tada se mjesec dana prave, peku i mi uzimamo. Ove posebne lepinje pekari prave samo tokom Ramazana, kada su neizostavne na trpezi za iftar ili sehur. Pa takav je običaj, tradicija takva, tako je od uvijek. Probali su neki pekari ranije da rade i mimo Ramazana, ali nije funkcionisalo, nije išlo. Ove ramazanske pitaljke peku se samo jedan minut i posipaju se specijalnim začinima od kojih dobijaju poseban miris koji se širi gradom tokom posta. I tako 120 godina koliko već postoji Mahova pekara. Vesna Đurović, N1 Prijepolje. Srpski kajakaši Marko Tomićević i Milenko Zorić postali su šampioni Evrope u dvosedu na 1000 metara na prvenstvu u Beogradu uz novi svetski rekord. Čak 6 posada naše reprezentacije uspelo je da se kvalifikuje za finalne trke na evropskom prvenstvu. Svetski prvaci i olimpijski vicešampioni dodali su sada evropsko zlato na Adi Ciganliji i to pošto su prethodno imali kontinentalno srebro i dve bronze. Srpski dvojac završio je trku u vremenu 3 minuta i 4 sekunde, postavivši novi svetski rekord u toj disciplini. Srebro je pripalo Nemcima Maxu Hoffu i Markusu Grossu, a bronza španskoj posadi Francisco Cubelos i Diego Penja. Košarkaši Golden State Warriors odbranili su šampionsku titulu u najjačoj košarkaškoj ligi sveta. Predvođeni sjajnim Stefom Karijem i Kevinom Durentom, ratnici su lako, rezultatom 4-0 u seriji, savladali Cleveland predvođen LeBronom Jamesom. Sledi izveštaj kolege Vladimira Novakovića sa Sport kluba. Golden State Warriors odbranili su naslov NBA šampiona posle pobede i u četvrtoj utakmici finalne serije sa Clevelandom. Golden State je u Q Areni slavio 108-85 i počistio rivala sa kojim je igrao 4 uzastopna finala. Do treće titule u tom periodu Dubs su stigli ubedljivo najlakše, posle dve tesne i dve sasvim lagane pobede nad permanentnim šampionom Istoka. Ekipa Steve'a Kerra stekla je veliku prednost već u uvodnim minutima utakmice, a Cavaliersi nisu delovali koncentrisano za meč ni u jednom trenutku. Domaćini su ozbiljni otpor ponudili samo tokom druge četvrtine, kada su u nekoliko navrata prelazili u minimalno vođstvo, nikada veći od jednog poena. Međutim, Golden State se brzo stabilizovao, trojka Stefa Karija donela im je plus 9 na poluvremenu. U trećoj četvrtini, koja je postala zaštitni znak njihovih rivala, Cavsi su se potpuno raspali i dali samo 13 poena, pa je već na kraju te deonice bilo nedostižnih 21 poena razlike za šampione, što je finiš pretvorilo u puku formalnost. Steph Curry dao je 37 poena, od čega 7 trojki, dok je junak trećeg meča Kevin Durant ovoga puta zabeležio triple-double sa 20 poena, 12 skokova i 10 asistencija. Na kraju titula najboljeg igrača finalne serije došla je u ruke Durenta, verovatno zbog veoma slabog Curryevog nastupa u prethodnom meču. Durant je bio MVP finala i prošle sezone.
Veliki doprinos završnoj pobjedi imao je Andrije Guadala sa 11 poena uglavnom tokom prvog poluvremena, a Javel McGee je sa 6 poena zaokružio finalnu seriju u kojoj je beležio nestvarnih 80% šuta iz igre. Cavaliers se ponovo predvodio LeBron James sa 23 poena, 7 skokova i 8 asistencija. Kevin Love dodao je 13 poena uz 9 skokova, Rodney Hood 10 poena i 8 skokova. Cavsi su svoje prilike za pobjedu propustili utakmicama 1 i 3 finalne serije. Za franšizu Warriors ovo je šesta titula u istoriji, po čemu su najuspešniji klub posle Celticsa i Lakersa. Ova utakmica označava kraj ere jer nikada do sada dva tima nisu igrala ni u tri vezana finala. Jedini uporediv rivalitet imali su tokom 60-ih Celticsi i Lakersi koji su igrali 6 finala u 8 sezona. Očekivan je odlazak LeBrona Jamesa kojem je ovo bilo 8. uzastopno finale i izvesno bi udaljio Cleveland od novog plasmana u veliko finale u kojem nikada nisu nastupili bez njega. Sljedeći NBA uzbuđenje na programu je već 21. juna kada se održava draft. Novi šampionat, 73. po redu, počinje u oktobru, a vi ga ponovo možete pratiti na Sport klubu. Mnogo kraće odbrojavanje počelo je do svetskog prvenstva u fudbalu koje se ove godine igra u Rusiji. Predsjednik Vladimir Putin danas je poželeo dobrodošlicu timovima i navijačima na mundijalu koji se održava u 11 ruskih gradova od 14. juna do 15. jula. Privjetstvuju poklonnika fudbala i lučije fudbalne zborne planete. Dobrodošli svi fanovi fudbala i svi najbolji fudbalski timovi na svetu. Dobrodošlicu želim i onima koji su već stigli u Rusiju i onima koji tek planiraju da dođu. Želimo da ovaj događaj bude slavlje ispunjeno strastima i emocijama. Nadamo se da ćete imati nezaboravna iskustva, ne samo gledajući utakmice vaših omiljenih ekipa i diveći se njihovim veštinama, već i upoznavajući Rusiju. Otvorili smo i našu državu i naša srca celom svetu. Dobrodošli na FIFA svetsko prvenstvo. Dobrodošli u Rusiju. Welcome to Russia. Nekadašnji jugoslovenski reprezentativac, centar for Prištine, Beogradskog Partizana, legenda kosovskog fudbala i predsjednik Fudbalskog saveza Kosova, Fadil Vokri, preminuo je jutros od posljedica srčanog udara u 57. godini. Ovu vest saopštio je Erol Salihu, generalni sekretar Fudbalskog saveza Kosova, čiji je Vokri bio predsjednik više od 10 godina. Za vreme njegovog predsjednikovanja, Fudbalski savez Kosova primljen je u UEFA i FIFA. Vokri je igrao za Partizan od 1986. do 1989. U tom periodu je na 55 utakmica postigao 18 golova, a igrao je još za Prištinu, Nim, Fenerbahče, Burž i Muskron. A za reprezentaciju Socijalističke federativne republike Jugoslavije odigrao je 12 utakmica i postigao 6 golova. Republički hidrometeorološki zavod izdao je danas hitno upozorenje na grmljavinsko nevreme u Srbiji. Detalje prognoze vremena donosi Tijana Romić. Kiša, pljuskovi i grmljavina posljedice su premeštanja vlažnog i nestabilnog vazduha iznad naše zemlje. I dalje se zadržava nestabilno, pa je lokalno moguće i jače nevreme u severnim i istočnim predelima. Na snazi je najviši stepen meteo alarma. I tokom noći u najistočnijim predelima uz obilnije pljuskovi i grmljavinu, mada su mogući u centralnim. U ostatku zemlje noć uglavnom suva i delimično oblačna. Sutra nestabilnost uglavnom u centralnom delu zemlje, na jugu i jugozapadu, gde će prepodne obeležiti kiša i pljuskovi. U severnim i severoistočnim delovima zemlje dosta sunčanog vremena. Iako tokom lokalnih nestabilnosti vetar prolazno pojačan, nedelja uglavnom mirna, duvaće slab do umeren vetar severnog pravca. Minimalna temperatura par stepeni niža nego prethodnih dana, uglavnom od 15 do 19, koliko nas očekuje uglavnom glavnom gradu. Tokom dana od 26-27 na oblačnijem jugu do 28-29 u severnim i centralnim predelima u Beogradu sutra do 29 stepeni. Početkom naredne nedelje vrlo toplo i vruće, u ponedeljak uglavnom sunčano, kratkotrajni slab pljusak moguće samo na jugozapadu zemlje. I utorak samo na jugozapadu malo oblačnije. U ostalim delovima uz obilje sunca i tropsku temperaturu oko 35 stepeni. U sredu zatim nestabilnije, manje toplo, pljuskovi gotovo širom zemlje, u Vojvodini lokalno i obilniji, a temperatura par stepeni niža. Gledali ste vremensku prognozu. Toliko u dnevniku, više o svemu na našem sajtu, aplikaciji i N1 profilima na društvenim mrežama. Hvala na pažnji i prijatno večer.